prijemu Kosova u Savjet Evrope kao i o porukama koje su se juče čule u Briselu razgovaramo sa Milošem Đuričkovićem iz Socijaldemokrata. Gospodine Đuričkoviću, dobroveče i hvala što ste gost 24 sata. Dobroveče, hvala na pozivu. Šta nam govori uzdržani glas poslanika PES-a Vasilija Čarapića prilikom glasanja za prijem Kosova u Savjet Evrope, s obzirom na to da je funkcionerka te partije i ministarka evropskih poslova Maida Gorčević jasno kazala da će vlada podržati članstvo Kosova u Savjetu Evrope? Gdje je zalutao taj glas juče? Pa cjelokupni ovaj proces oko glasanja za prijem Kosova u Savjetu Evrope od prvoga dana, od prvih izlaganja, izjava koje smo imali od strane zvaničnika zaključno sa ovim danas, jasno pokazuje da Crna Gora u suštini nema jasno definisanu vanjsku politiku. Govori nam da vanjska politika koja je važila do prije, ajde da kažem, slobodno 4 godine i jedan period prije toga, onaj period koji nas je s tom vanjskom politikom doveo do toga da pregovaramo za članstvo u EU i da smo punopravna NATO članica, se polako minja i da svjedočimo nekim novim načinom vođenja vanjske politike Crne Gore. To je pokazalo glasanje Maje Vukićević i Vasilija Čarapića. Taj glas protiv i taj glas suzdržani u tom mehanizmu glasanja su u principu potpuno identični. Taj glas suzdržanosti možemo da tumačimo slobodno kao glas protiv učlanjenja Kosova u Savjet Evrope. Paradoksalno je da upravo to članstvo Kosova u Savjet Evrope bi pomoglo dalje demokratske procese na Kosovu, baš koristilo za zaštitu manjina na Kosovu, na kraju krajeva, i to članstvo je u skladu sa članom 4 Ohridskog sporazuma gdje se Srbija obavezala da će prihvatiti članstvo Kosova u svim evropskim institucijama. Kad sve to uzmemo i saberemo, ne možemo da nađemo ni jedan razlog zašto bi ni Maja Vukićević i Vasilije Čarapić ispred svoje partije glasali kako su glasali, izuzev da su bili rukovođeni onime što su dobili kao direktivu iz Beograda. Da li znači samo Beogradu odgovara taj uzdržani glas? Kome još odgovara uzdržani glas PES-a? Pa on u suštini možemo da vidimo i po onome što je ishod glasanja. Kao što smo imali prilike da imamo, velika većina je podržala članstvo. Onaj broj država ili poslanika koji dolazi iz određenih država koji nisu podržali članstvo Kosova ili pripada nekom ultradesničarskom korpusu unutar Evropske unije ili je dio nekih možda poslanika koji zbog nekih njihovih unutrašnjih izazova, ne samog pitanja Kosova, su odlučili da zadrže tu podršku za sada. Naravno, imamo i onaj ogroman broj glasova koji je stigao iz država koje još uvijek nisu priznale Kosovo, ali koji su ipak imali dovoljno, da kažem, kapaciteta da shvate da je to u suštini korist obostrana i za Kosovo i za Srbiju, da Kosovo bude dio Savjeta Evrope. Nažalost, to naši poslanici nisu shvatili, rukovodili su se onim što su čiste direktive i stavili su se u svrhu propagandne mašinerije Beograda. Da li suprotne poruke poslanika PES-a sa jedne strane i ministara iz PES-a govore o nestabilnosti u toj političkoj partiji? Kako vama iz opozicije sve to izgleda? Pa nestabilnost ključna kad pričamo o PES-u se u suštini dešava između aktuelnog predsjednika toga pokreta i
bivšeg potpredsjednika toga pokreta. Što se tiče dalje neke nestabilnosti, ne bih ja rekao da tu ima nekih dodatnih struja, da bi mogao sada kažem da ministarka Gorčević predstavlja jednu struju, a da Čarapić predstavlja drugu struju, nego jednostavno riječ o političkom subjektu koji nema jasno definisane politike, koji nema jasnu strukturu, koji odluke donosi od slučaja do slučaja bez neke vizije. Na kraju krajeva ne moraju građani da vjeruju onome što pričam ja kao opozicioni poslanik. Imali smo prilike da vidimo da njihova ključna okosnica partije pokraj Evropa Sad 2 program za povećanje plata u suštini niko nije vidio, pa ni doskorašnji potpredsjednik te partije. Tako da je slična situacija i po pitanju tema kao što je ovo međunarodno u kojem jednostavno toj partiji svako misli svojom glavom i taj haos i tu anarhiju oni u suštini pokušavaju da predstave kao demokratske procese, a ne upravo to što jeste haos i anarhija. Šta predsjednik države i doskorašnji funkcioner PES-a pokušava kada pročitamo naslove od sinoć da je dobar dio obaveza koje se tiču ispunjavanja privremenih mjerila ispunila 42. i 43. vlada, onda ga sa druge strane u njegovoj bivšoj partiji podsjećaju kako je došao na poziciju predsjednika. Šta u stvari predsjednik države pokušava tim konstantnim reakcijama koje su upućene PES-u? Pa u ovom konkretnom slučaju ja bih rekao da je to borba oko kostiju, aj tako da kažem, pošto rezultati koji su ostvareni po pitanju evropskih integracija od 2020. do 2024. su gotovo zanemarljivi. Oni su u kontekstu količine posla koji trebamo da obavimo, reformi koje trebamo da sprovedemo, malte ne statistička greška, ako bi ih uporedili sa onim što je ukupni proces evropskih integracija, a to je od 2012. godine. Ako ukupni period gledamo, ja bih rekao i čitav posao koji je završen, paradoksalno i smiješno je pomalo da se premijer i predsjednik bore oko tih 2% posla koji je završen za ovih 4 godine. Tako da to je ovako bilo malo tragično i smiješno gledati, naročito iz konteksta toga što su taj period rada 43. vlade oni zajednički kritikovali dok nisu bili na vlast, ali očigledno je da moraju da se vežu za nešto, za neki rezultat, pa makar on bio i tako minoran i beznačajan, a opet nisu još toliko demokratski sazreli da se vežu za onaj period koji od 2012. do 2020. dodaju priznanje i da se, da kažem, nakaleme na te procese i da ih nastave kad im je već zapalo da vode te procese integracije. Juče i prekjuče crnogorskoj delegaciji upućene su ohrabrujuće poruke kada je riječ o nastavku putovanja ka Evropskoj uniji. Tačnije, na Odboru za vanjsku politiku Evropskog parlamenta mogli smo čuti da se Crna Gora ponovo vratila na pravi put, ali da bi taj put bio kako treba, potrebna je saradnja i vlasti i opozicije. Pa šta i vlast i opozicija treba da učine kako bi istrajale na tom putu ka Evropskoj uniji? Pa mi svjedočimo jednoj svojevrsnoj kampanji. Ako bi taj najavljeni IBAR koji trebalo bi da se desi u junu ili julu ove godine, to je za svega nekoliko mjeseci, ako bi njega posmatrali kao izborni dan, jeli, onda bi ovaj čitav period mogli od ovih 2 mjeseca da posmatramo kao kampanju u susret tim izborima. E tako kako sa naše strane, tako i sa strane briselskih zvaničnika svjedočimo jednoj pozitivnoj kampanji gdje možda i nepostojeći rezultati ili dijela koja su napravljena za ovih proteklih 6 mjeseci pokušavaju da se građanima i javnosti predstave kao jedan nevjerovatni uspjeh, kao jedan nevjerovatni progres. U suštini sam zaključak će najbolje da donesu građani. Ako Briselu ne smeta da mi preskačemo lekcije i da iz dana u dan dobijamo po neku novu poklonjenu ocjenu,
Ja bih rekao da je to lijepo da se mi pripaknemo Evropskoj uniji, ali opet nama to suštinski neće donijeti boljitak, jer onome što je faktičko stanje u Crnoj Gori svjedoče građani Crne Gore i osjećaju to na svojoj koši. A to je, kad pričamo već o vladavini prava, sve manje i manje vladavine prava, sve manje pravde, sve manje tolerancije, tako da mislim da će opet građani platiti najveću cijenu preskakanja ovih lekcija i poklonjenih ocjena usled geopolitičkih okolnosti koje su takve kakve su, koje nam idu na ruku, ali ono što nam ne ide na ruku je to taj nerad sa naše strane. Dosta pitanja juče je upućeno premijeru Crne Gore. Jedno od njih ticalo se i kakva je pozicija Crne Gore u odnosu na rezoluciju Ujedinjenih nacija o Srebrenici. Zašto je za Crnu Goru važna ta rezolucija, iako premijer juče u Briselu nije konkretno odgovorio na pitanje jednog od članova Evropskog parlamenta? Ja mislim da taj odgovor teško da može stići sa adrese premijera ili sa adrese političkog subjekta koji on predstavlja, iz jednog prostog razloga, zato što ono što oni javno iznose kao politiku partije i svoju ličnu politiku, to je nešto u što oni ne vjeruju. Dakle, da ponovimo, riječ je o ljudima koji će zarad političkog rezultata da osude genocid u Srebrenici i dešavanje u Srebrenici, ali oni istinski to ne vjeruju. Jer ono što su oni izabrali kao partnere i ono i one ljude s kojima oni dijele programske, da kažem, principe, što smo evo mogli da vidimo i prilikom glasanja, jednostavno nije, to je nešto što oni istinski vjeruju, ali ono što pričaju je potpuno nešto drugo. Tako da će oni na to pitanje o Srebrenici, o rezoluciji ćutati maksimalno koliko mogu. To je taktika koju mi već duže vrijeme vidimo i kod Ministarstva vanjskih poslova, koje bi, da kažem, trebalo da bude najglasnije po pitanju ovih tema, a koji, evo, za 6 mjeseci nismo uspjeli da čujemo ništa od njih. U Skupštini je ministar gostovao maltene, neka što je manipulisao činjenicama, nego jednostavno nije rekao ništa. Tako da je to nešto što ćemo morati, ajde figurativno se izrazim, kliještima izvlačimo stav po pitanju toga od njih. Da je sreće, upravo bivše jugoslovenske republike bi bili inicijatori takve rezolucije, bili bi svi kosponzori te rezolucije i to bi bila prava poruka da smo naučili lekcije iz prošlosti. Gospodine Đuričkoviću, hvala na razgovoru i izdvojenom vremenu za 24 sata. Hvala na pozivu.